Čestitam Lidiji Karagi za najbolju nagradu za najbolju menadžericu godine. Evo, molim vas samo par riječi kako se sjećate upravo dobivajući tu nagradu od udruge MBA Croatia. Pa evo ovako, znači prvo ono, nagrada je zaista jako veliko iznenađenje i velika čast. I ja sam iskreno zahvalna udruzi MBA Croatia na ovoj nagradi. Ono što mi je posebno u ovoj nagradi je činjenica da udruga MBA Croatia ima jako puno preklapajućih vrijednosti sa poslovnom inteligencijom. I meni osobno najdraža je izvrsnost i zapravo ova nagrada menadžerice godine potiče tu te vrijednosti, marljivosti, izvrsnosti, tako da evo, sve se nekako lijepo poklopilo u ovoj našoj priči. Koje ključne strategije smatrate da su zapravo poslovnu inteligenciju doveli do ovoga što ona jest danas? Poslovna inteligencija je tvrtka koja je osnovana 2001. godine i onako cijelo vrijeme je kontinuirano rasla i razvijala se. I nekako mi kad danas gledamo na cijeli ovaj period što se tu događalo, bilo je naravno puno dobrih trenutaka, bilo je težih trenutaka, ali u konačnici sve se svede onako na par, ja bih rekla, vrlo jednostavnih životnih vrijednosti. Onako da radiš pošteno ono što radiš, da si vrijedan, da znaš da uspjeh ne dolazi preko noći, da si iskren onom što radiš i da istinski voliš ono što radiš. S obzirom na statistiku, odnosno vašu upravu koja je satkana zapravo od menadžerica uspješnih žena, kako zapravo planirate nastaviti tim putem da potičete zapravo žensku uključenost u biznis svijetu i u IT sektoru? Pa da, evo, poslovna inteligencija je baš onako, ja bih rekla, malo neobična tvrtka, jer u zadnjih godinu dana mi imamo 100% žensku upravu. Ono što možda još treba reći o poslovnoj inteligenciji, mi, iako smo IT tvrtka, ili baš zato što smo IT tvrtka, zapravo imamo potpuno jednak odnos naših muških kolega i kolegica, dakle, otprilike 50-50. I ono što mi o tome još volimo reći je da zapravo to dolazi prirodno. No, mi uvijek od početka, od kad smo zapravo nastali, kad zapošljavamo naše nove kolege, uvijek biramo po kriteriju stručnosti, po kriteriju znanja, nikad ne biramo zapravo prema spolu, ali evo, zapravo nekako to na kraju ispadne da je taj ravnomjerni balans najbolji za rezultat. Kako biste rekli da uspješno plovite kroz te izazove IT sektora koje je evo, vrlo specifičan i oscilacije su dosta velike, pogotovo evo, u zadnje vrijeme se opet događaju neke nove vrste promjena. Kako upravljate time i zapravo koji su ključni faktori za uspješno vođenje tvrtke poput poslovne inteligencije? Pa da, evo, ono što smo mi kao poslovna inteligencija zapravo od početka, od kad smo osnovani, nekako uvijek gledamo, prvo ono što nam je jako važno, da smo zaista dobri u onom što radimo. Mi vjerujemo u to da rješenjima kojima pristupamo našim klijentima, njima istinski pomažemo i zbilja radimo na taj način i nas klijenti zbog toga prepoznaju. I mislim da je to jedan zapravo jako važan faktor uopće u tome kako se mi nosimo i sada. Druga stvar, mi smo uvijek nekako pažljivo upravljali firmom. Znači, mi nikad nismo išli niti smo zapravo naglo rasli. Uvijek smo bili vrlo, vrlo onako koncentrirani da sve što radimo bude postepeno, bude promišljeno, do određene mjere bude i agilno. Znači i do određene mjere agilno, ali na način da ta agilnost ne ugrožava stabilnost sustava. Evo, to je. Hvala puno na intervju i još jednom velike čestitke na nagradi. Hvala vama i hvala MBA Croatia na nagradi.